إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. ثم أما بعد، prvi postupak kome je pristupio poslanik sallallahu alejhi ve selleme nakon dolaska u Medinu jeste da je napravio džamiju i da je pobratio muhadžire i ensarije. Pa je s ovim postupcima Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme ukazao šta predstavlja temelj, osnovu jednog društva. Napravio je džamiju, jer se u džamiji jača odnos i veza između čovjeka i njegovog gospodara, jer je to njegova kuća. I kako došlo u hadisu, čovjek koji dođe u džamiju, on je došao u Allahovu kuću, on je Allahov gost, a obaveza domaćina je da ugosti gosta. Obaveza, to jeste Allah se obavezao da će čovjeka ugostiti koji dođe u njegovu kuću. Ugostit će ga nagradom koja će mu pripasti na sudnjem danu, tamo na ahiretu, a ovdje će ga ugostiti time što će mu podariti smiraj koji će naći u Allahovoj kući koji nema na drugom mjestu. Pa je džamija u islamu objekat bez koga se ne može zamisliti napredak jednog društva. Ne može se zamisliti taj imanski napredak ljudi, a ne može se zamisliti ni društveni. Jer da bi jedno društvo napredovalo, njihove veze, znači među njima, moraju biti jake. A to se ne može ostvariti po klubovima, po kafanama, čajđinicama, to se može na fudbalskim onim stadionima, to se može stvarati u džamiji. U džamiji se ljudska srca vežu. Pa je uzvišeni Allah azza wa jalla spomenuo u Kur'anu na nekoliko mjesta svoje džamije. Kaže uzvišeni Allah: "Fi buyutin adzina Allahu an turfa wa yuzkara fiha ismu." يُسَبِّحُ لَهُ فِيهَا بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ رِجَالِ. U kućama Allahovim koje se njegovom voljom podižu i njegovo se ime spominje, u njemu ga slave i veličaju ujutro i naveče muškarci, ljudi, iskreni Allahovi robovi. I kaže uzvišeni Allah: وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا. I džamije su Allahu pripadaju i nemojte pored Allaha drugog gospodara prizivati. وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ, ovdje je mesađid množina od riječi mesđid, a to je znači objekat, odnosno mjesto gdje se Allahu na seždu pada. A po drugom slabijem tefsiru bi ovo značilo da je ovdje mesađid množina od riječi mesđed, a to su dijelovi tijela sa kojima se čini sežda. Pa bi značenje ajeta bilo i vaši dijelovi kojima činite seždu, a to je tih sedam koji su došli u hadisu Ibn Abbasa, je tako kada je pokazao na čelo, misleći nos i čelo, na ruke, koljena i noge, pete, odnosno prste, jel, kada se podviju, ti dijelovi pripadaju Allahu i nemojte sa njima nikome drugom na seždu padati osim Allaha. Iako je ovdje ispravni da se misli na el-mesađid, da su to znači objekti koji pripadaju Allahu. Allahove kuće, pa nemojte u njima, a svakako ni mimo njih, nemojte šta? Allahu drugog ravnim smatrati, nemojte znači drugoga nikoga dozivati, niti jakoga drugog, jeli, moliti. Pa su džamije Allahu najdraža mjesta i to su njegove kuće. Došao u hadisu kod muslima da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ehabbul biladi ila Allahi mesađiduha."
Najdraža mjesta Allahu su džamije. Najdraže gdje može čovjek doći jeste džamija. I zato, znači, onaj ko veže svoje srce za džamiju, odrasta u džamiji, nije kao onaj koji odrasta tako na drugim mjestima. Jedan nam je šejh pričao da je, kaže, kada bi nam god babo zaganjao sa nečim da me iz udara, kaže, ja pobjegao u džamiju. U džamiju bježi. U njega je džamija bilo skrovište. I dok uđe u džamiju, babo neće za njim u džamiju, jer to onda nosi i posljedice negativne za sobom, tako, nego on osjeti da je džamija njemu šta? Znači, mjesto gdje se osjeća bezbjedni. I u džamiju kad uđem, nikome ne dira. I džamija bi trebala da bude takva, da je bezjedna i da je dovoljno široka, znači za sve ljude i za sve dobronamjernike koji dođu u džamiju, džamija bi trebala biti dovoljno široka, taman bila i krcata i pola. Taman jedni drugima seždu na leđima činili, ona bi trebala dovoljno biti široka u tom smislu da svako ima pravo i da je to Allahova kuća i zbog toga mnogi ljudi griješe kada dođe do toga da se popuni saf, je tako, dok staneš pored njega u saf, kako rekao Enes ibn Malik, kada je spominjao određene sunnete, kaže, kada bi tako danas neko od nas praktikovao, kaže, vidio bi čovjeka kao uznemirenu mazgu u safu. Dok se malo saf zbije, odmah se on kome, onosti pritisak nekakav, on bi volio da je to, je tako, saf sa pet zvjezdica. Da je to komodno, da je to, je tako, između njega i drugog, da može on se i okrenuti. Džamija, što je tješnja, tebi je manje prostora. Pa ćeš ponekad imati prostor samo gdje ti noge stoje i da možeš disati da živi žiđeš iz džamije. Jer je puna džamija. Svako bi ušao u džamiju, niko ne voli, nikome nije zanimljivo napolje da stoji na minusu tamo i da klanja teraviju ili da ovisno je li kada je. Ili bajne misliš o tome. Pa je to znači Allahova kuća i treba imati znači dovoljno razumijevanja za svakoga, a najdraže mjesto znači gdje čovjek može doći vjernik, stvoritelju tebarek teala jeste znači jeste džamija. I stoga je u džamiji neispravno činiti ono što nije od vrste ibadeta ili što nije u najmanju ruku mubah. To je nekakav minimum da čovjek siđe, ne bi trebao ići do njega, međutim, minimum da dođe do mubah. Pa zato je u džamiji zabranjeno kupovanje i prodavanje. I dozvoljeno je dobiti protiv trgovine onoga ko tako čini. Da mu trgovina ne uspije. Jer ti došao se na pogrešno mjesto, znači da trguješ. Kao što je zabranjeno čovjeku da traži izgubljenu životinju u džamiji. Džamija nije oglasna ploča. I svako izlazi, ona je izgubio ovo, ovaj traži ovo, ovaj, tako, posle džume, ovaj bi kupio sebi auto, ovaj bi sebi kupio namještaj, ovaj bi imao neko da prodaje, imao neko da iznajmljuje stan. Nije džamija napravljena za to. Džamija je napravljena da bude mjesto gdje će ljudi se obraćati svome gospodaru i njega doviti, a dunjaluk ti je živ bio širok kad izješ napolje, traži sebi od Allahove dobrote, femšu fi menaqibiha wa kulu min rizqihi, odaj po dunjalučkim prostranstvima i traži se opskrbu koju je Allah spustio za svakoga od nas. Pa je bilo među tabinima ljudi, kada čuje da neko prodaje u džamiji, kaže mu, idi, kaže, na dunjalučku pijacu i prodaje, ovo je ahiretska pijaca. Ovdje se kupuje i prodaje za ahiret. Učiš Kur'an, doviš, zikriš, slušaš nauku. To je ahiretska trgovina i ona je dozvoljena u džamiji. Kako je Buhurere vidio ljude na pijaci da prodaju galame, kažu, vi ovdje prodajete, zarada vam slabo ide, a kaže, u džamiji se dijeli ono što je poslanik sallallahu sallam ostavio iza sebe, svoj miras ostavio. Pa su ljudi odmah to ostavili u džamiji. Prošetali po džamiji, šta brate se, kaže, Buhurere, smijavaš se sa nama? Igraš se? Nismo u džamiji, ništa se ne dijeli. Kaže, zar niste čuli u džamiji šta ima? Nauka koju je ostavio poslanik sa osam iza sebe. To je ono što će vam koristiti. Iako ne dozvolio čovjek koji dunjalučki trguje, naravno, jel? Čovjek mora živjeti od nečega. Međutim, ne smije se džamija pretvoriti u sve više nego u džamiju. Džamija je od ezana do El Fatiha. To je džamija. Dok je namaz. A nakon toga više nije džamija, sve mi u džamiji. Može tako biti. Džamija i kad ikoga nema u džamiji, to je džamija. I mora imati znači svoj hurbet, i mora imati znači svoju svetost,
u svim za sto ne smije skrnaviti, znači ničim, i nećemo kazati, eto, budući sada nema nikoga u džami, da prodajte, trgujte u džami. Ne. Džamija je džamija i ostaje to što jeste, znači, i jeli, zbog čega je napravljeno. Imam Buharija zabilježio u svome sahihu od Esaiba ibn Jezida, kaže, došao sam u džamiju i stao da klanjam, pa me, kaže, neko gađao kamenčićima. Pa sam se, kaže, nakon toga okrenuo i vidio da je Omar, halifa. Kaže, idi, kaže, i dovedi mi onu dvojicu ljudi što su sjedli u džami. Kaže, pa sam otišao doveo i pitaj, odakle ste vas dvojica? Kaže, kažu iz Taifa. Tu su oni u blizini, znači Mekke, stotinje kilometara. Kaže da ste, oprostite, to je bilo u Medini, oni kažu mi smo iz Taifa, znači oni su u blizini Mekke bili. Kaže, da ste bili, da ste ovdje, kaže, stanovnici Medine, sad bi, kaže, batine dobro. Ovdje, kaže, glas u džami, dižete. Pa je, znači, usudio njihovo dizanje glasa u džami i njihovo, dizanje glasa u džami biva u situacijama, znači, kada se tiče nauke, kada se tiče znanja, kako je činio poslanik, sam da bi upozorao ashabi sa mimbera, da bi se čuo na pijacu, kada im je govorio, upozorao vas na vatru i slično tome, međutim, džamija nije mjesto, znači, gdje se dižu glasovi i gdje se ljudi prepiru i gdje se čini ono što ne doliči, znači, što ne doliči džamiji. Imam Malik je zabilježio u svojoj muvati, imam Ahmedu Musnedu, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ušao u džamiju i da je vidio, čuo ljude koji uče Kur'an, klanjaju i uče Kur'an, dižu svoje glasove. Pa je rekao, kaže, nemojte dizati svoje glasove učeći Kur'an. Kaže, svako od vas doziva svoga gospodara. Pa čovjek ne smije, znači, u namazu, kada klanja, dizati svoj glas jer ometa nekoga. Onaj pored tebe zikri, ovaj dovi. Ovaj razmišlja o svome gospodaru i njegovoj veličini. Pa ne smiješ, znači, niko nikoga ometati, jer je džamija mjesto javnog okupljanja i tu, znači, čovjek mora biti, i zato ne treba dolaziti u džamiju, nego da je lijepo namirisan, da je istuširan, da je, znači, da ostane od sebe sve što bi ljude zijetilo, ako ikako može, neće zbog toga ostaviti džamiju, međutim, znači, treba da ima na umu gdje ide i kako ide. Da je krenuo, da prosi kod svog budućeg punca, ne bi došao nego najljepšem.